Grad na Begeju bio je domaćin tradicionalnog memorijalnog turnira Sredoje Milankov Beli. Više nego zanimljivo bilo je na memorijalnom turniru Sredoje Milankov Beli u ženskom futbolu koji se proteklog vikenda odigrao u novoj hali sporta u Zrenjaninu. Svakako je pobedio futbol, a sve ekipe pokazale su zavidan kvalitet. No posle odigranih mečeva koji su bili napeti i dramatični, prvo mesto osvojila ekipa Futura iz Zrenjanina, koja je bila bolja od Zrenjaninskog Radničkog 1919, a treće mesto je pripalo ekipi Bačke 1 i Žablja. To im je omogućio trijumf nad Sremicama i Sremske Mitrovice. Možemo reći da je ovo treći turnir po redu. Znači, mi težimo da putem ovoga turnira osjećamo sećanje na Milankov Sredoje Belog, jednog velikog futbolskog radnika koji je osnivač ženskog futbala u gradu Zrenjaninu, počeo sa futbolskim klubom Futura koja je kasnije prerasla u futbolski klub Radnički 1919 iz Zrenjanina i mogu slobodno reći da je on nama ostavio u neku obavezu, meni i ovim devojkama, stručnom štabu, znači da pokušamo da se borimo, znači da ženski futbal podignemo na određen nivo u gradu Zrenjaninu i mi smo tako krenuli, počeli smo da radimo malo i s mlađim kategorijama. Dosta nam je podmlađena ekipa, imamo sad na ovom turniru tri naše ekipe, ekipa Kadetkinja, ekipa Radničkog i ekipa Future, gde su polovinom igračice sada Radničkog i neke koje igraju za druge klubove, tako da grad Zrenjanin može da se pohvali sa jednom brojčanom ekipom ženskih futbalerki koje nastupaju na ovom memorijalnom turniru. Šta je još aktualno što se tiče nekih ligaških takmičenja i kada se nastavlja liga? Pa liga se nastavlja što se tiče seniorske ekipe, počinje 1. aprila, inače to je druga liga Srbije za žene, znači grupa Sever. Trenutno se nalazimo na trećem mestu, mislim da ćemo i zadržati to. Uspeli smo da podmladimo ekipu gde će u prvoj ekipi će zaigrati jedno 8 mladih igračica koje su 2002. godište. I samim tim jedan deo svog cilja smo ispunili, tako ćemo i dalje će nam to ostati prioritet. Mi se trudimo i pokušavamo da napravimo da Zrenjanin bude regionalni centar ženskog futbola, znači da prikupljamo u saradnju sa klubovima iz okoline, školama futbola i iz grada, znači da budemo jedan centar gde će devojčice moći da igraju taj ženski futbol koji dosta se ulaže, dosta postoje popularan, znači jedna od svetskih kuća kao što je FIFA došla, to podržava putem donacija opreme, seminara, trenera i znači sve se uslovljava ka ovom, kako se zove, cilju unapređenja i umasovljenja ženskog futbala. Po završetku turnira proglašeni su i najbolji pojedinci. Najbolji čuvar mreže je Maja Ubović iz Future. Najbolji strelac bila je Bojana Đilas iz Radničkog. A bez ikakve dileme, epitet najboljih igrača turnira pripao je Sari Bančević iz ekipe Sremice. Kao i prošle godine i ove, turnir je bio besprekorno organizovan, a još jednom je pokazao da za ženski fudbal u Srbiji dolaze bolji dani.